Komasacija poljoprivrednog zemljišta građevinskog reona u tri katastarske opštine na teritoriji grada Vršca, Uljmi, Vlajkovcu i Izbištu stigla je do završne faze, što znači da je u toku podela rešenja o raspodeli komasacione mase. Ovim postupkom grad Vršac zaokružuje postupak komasacije na preko 52% poljoprivrednog zemljišta na teritoriji grada. Iako je ceo proces komasacije bio transparentan i direktno uključivo zainteresovane učesnike, žalbe nisu izostale. Poznatan je i broj učesnika od 5.500, tako da ovaj sam postupak je trebao da bude gotov u maju mesecu, međutim pandemija nas je sprečila, ali nije nas totalno ukočila, već evo, sprovodimo ovaj postupak pri samom je kraju. U tri katastarske opštine Uljmi, Vlajkovcu i Izbištu na početku komasacije prosječna površina parcele bila je 0,47 hektara, a sada iznosi 2,34, što je uvećanje za 5 puta. Broj parcela je bio oko 19.000, sad ih ima nešto manje od 6.500, što nam opet daje pokazatelj da je za skoro 2/3 smanjen broj parcela. Ono što nas dalje očekuje jeste, kada se završi skroz uručenje rešenja o raspodeli komasacione mase, jeste odgovori na žalbe učesnika, kao i krčenje rastinja na poljoprivrednom zemljištu po žalbama učesnika. Pored ukrupnjavanja posjeda, što je bio osnovni cilj komasacije, moram da naglasim da je svim učesnicima besplatno rešeno imovinsko-pravni odnosi, kao i da su se obezbedili, da je obezbeđeno građevinsko zemljište za buduće industrijske zone, proširena su seoska groblja, legalizovani su sportski tereni, na primjer fudbalski tereni su se vodili kao pašnjaci. Takođe, snimljene su podloge za buduću kanalizacionu mrežu, kao i obezbeđeno je mesto za budući prečistač otpadnih voda. Grad Vršac ima oko 65.000 hektara poljoprivrednog zemljišta, od kojih je sada završena komasacija oko 35.000 hektara u 5,5 katastarskih opština. To znači da je u 18 katastarskih opština ostalo još oko 30.000 hektara, a u planu je da se od početka naredne godine krene u izradu novih programa za komasaciju.